Sredstva u ukupnom iznosu od 3 miliona 350 hiljada dinara namenjena su delom osiguranja useva, a delom za nabavku poljoprivredne opreme, a konkurs za registrovana poljoprivredna udruženja otvoren je do 25. novembra. Savet za poljoprivredu sastaće se 1. decembra da oceni prijave i odredi visinu sredstava, kaže Slađana Ljutić, samostalna savetnica za poljoprivredu. Ove godine za poljoprivredne udruženja izdvajeno 3 miliona i 350 hiljada. Imamo 20 poljoprivrednih udruženja, mada se nijedne godine ne jave sva udruženja na konkurs. Jedan deo sredstava će biti izdvojen za osiguranje useva, a ostalo za nabavku mehanizacije, poljoprivredne opreme, nabavku rasnih grla za pčelinje, matičnjake i tako dalje. Tako da je konkurs raspisan, traje do 25. novembra i 1. decembra zaseda Savet za poljoprivredu. Sednica je javna i mogu da prisustuju svi predstavnici udruženja, tad pogledamo njihove zahteve i posle toga odlučujemo o procentu, o odnosu, znači onom koliko će biti njihovo učešće, a koliko učešće opštine. Prošle godine je to bilo 40% opština davala sredstava, 60% poljoprivredna udruženja. Ove godine sad to zavisi od njihovih zahteva. Kroz godišnji program dodale sredstava poljoprivrednim udruženjima preko konkursa, kao i apliciranjem za sva sredstva koje dodeljuje nadležno ministarstvo, lokalna samouprava aktivno podržava razvoj i unapređenje poljoprivrede u opštini Paraćin. Osim subvencije, za poljoprivrednike se u cilju praćenja savremenih metoda i trendova u poljoprivredi organizuju predavanja i seminari uz potrebnu stručnu literaturu.